Dragi gledalci, dobar dan, Seha Gastrom Liga. Četvrto kolo, domaćin Spartak ovaj put dočekuje Nekse iz Našica. Predstavljamo ekipu Nekse iz Našica, kapiten sa brojem 8, Marko Mrđenović. Broj 1, Perica Lelić. 4, Ante Gadža. Broj 6, Eter Albin. 9, Barišić Jaman Saša. 10, Zrnić Svedran. Broj 12, Juzbašić Martin. Broj 13, Sršen Ivan. Broj 14, Jurjević Tibor. Broj 15, Sokolović Luka. Broj 18, Božović Pavletić Josip. Broj 20, Darinković Damir. Broj 21, Dundović Tomi. Broj 23, Vegar Marin. Broj 24, Nenadić Mislav. Broj 77, Herceg Mirko. Predstavnik ekipe, Mihajlović Vjetoslav. Trener, Korpis Benko. Lekari, Mura Gabriel i Krolo Mirko. To je bira Nekse iz Našica. Domaćin, Spartak ovaj put, broj 2, kapiten Dušan Košović. Broj 1, Dušan Vukoslavović. Broj 5, Đorđe Đekić. Broj 6, Marko Perović. 7, Milan Knežević. Broj 9, Borislav Ljubojević. Broj 11 nosi Miloš Vojaničić. Broj 15 Milan Žegarac. Sa brojem 16 Radule Radulović. Broj 17 Ivan Distov. Broj 18 Bojan Županjac. 22 Veselin Jelić. Broj 23, Davor Pasarić. Broj 25, Rakocija Lukašin. 69, Slobodan Čupić. I broj 99, Dražan Stojanović. Predstavnik ekipe, Ratko Vujović. Trener, Zdenković Branislav i Kulišija Miloš. Lekar ekipe, Medić Radoslav. Sudije utakmice, Mitrevski Dimitar iz Makedonije i Todorovski Blagojče iz Makedonije, Seha delegat Čevski Marijan iz Makedonije. Poštovane dame i gospodo, dragi gledalci, u duhu fer igre, a iz poštovanja prema svim sportistima, službenim licima i sudijama, ljubavno vas molimo da pružite podršku vašoj ekipi na fer i sportski način i na taj način stvorite pozitivnu atmosferu u rukometnom sportu. Počinje prvo poluvreme, Seha Gastrom Liga, četvrto kolo, Spartak ovaj put, Nekse iz Našica.
Austin 0-0. Četvrto kolo 0-0. Pobeda Ivana Sršana za next set 1-1. Igra se četvrti minut. Seha Gazprom Liga, Spartak Vojtu, next set iz Našica. Thank you.
Semerza. Nek se... Победар, ветеран Зрнич постиже гол за Нексе, 2-2, 6-ти минут, Сехан Газпром Лига, Спартак овој пут, Нексе из Нашица. Takoj bu. Petri, 10 minut. Zeha Gazprom Liga, četvrto kolo, Spartak Ojbu, nek se iz Našica.
Povela Marina Vengara za next set 5-4. Per postice gol za nexe 5-6, 12 minut Seha Gazprom Liga Spartakovi put nexe iz Našica 4. gol. Seven.
Markovića za Nekse 7-8. Igra se 17. minut, Seha Gazprom Liga, četvrto kolo, Spartak ovaj put, Nekse iz Našica. I novi gol, Miroslava Janičića za domaću ekipu, 8-9. Merac za Spartak ovaj put. Pogleda. Bojan Županjac, 9-10. Thank you.
Time out Nexen. Ekipu, gol postiže Borislav Ljubojević, 10-11. Ali
baci pre toga igrača. To se ne može da se ne zove. Mesto golman Stojanović, 10-11. Ekipu Đorđe Đekić, 11-11. Spartak Hojbjerg.
Kraj prvog poluvremena, četvrto kolo SEHA Gazprom Liga, Spartak Vojvodina, nek se iz Našica 12-12.